imamo lepu saradnju višegodišnju sa srednjom školom iz Gabrova i u toku je razmjen učenika. Ovi dana su kod nas već su stigli inače učenici sa profesorima iz Gabrova. Juče je bio prijem, danas imaju turistički obilazak Stare planine, od sreda do petka su i oni ovde na sajmu. Nakon 1. maja, 3. maja ide naša delegacija tamo, učenici i profesori u uzvratnom postu, te će također biti ovaj mjesto gdje učenici te škole idu na stručnu praksu, neke kulturne znamenitosti, istorijske itd. Znači, lepo druženje i lepa saradnja. Tih dana će njihova škola slaviti godišnicu jubilej postanje, pa će biti manifestacija oko toga. Tako da puno, puno lepih aktivnosti ovih dana u školi.